Na 44. sednici Skupštine opštine Čajetina su danas između ostalog imenovani direktori preduzeća Zoohigijena Čajetina Zlatibor i ustanove Kulturni centar Zlatibor Čajetina. Nas smo imenovali direktora javnog preduzeća Zoohigijena nakon sprovedenog konkursa, postavljen Darko Tomić, diplomirani veterinar iz Čajetine, i također smo imenovali direktora Kulturnog centra Zlatibor iz Čajetine, Danicu Jeftić Šišović, akademskog slikara, također nakon sprovedenog konkursa. Pored toga, doneli smo odluku o prodaji nekoliko građevinskih parcela na Zlatiboru i nekoliko odluka o uređivanju građevinskog zemljišta sredstvima investitora, a radi se o izgradnji ulice kod Jelene Anžujske, kao i nabavci agregata i uređenju samog centra Zlatibora. Na ovoj sednici usvojen je i program korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine opštine Čajetina za 2024. godinu.